Automatska linija stroja za punjenje linearnog vaganja u prahu za granule. Okrugli akumulacijski stol koji se automatski sortira u pokretnu traku linije za pakiranje, čime se štedi radna cijena. Linearni stroj za punjenje je pogodan za punjenje zrnatih i čvrstih materijala s visokom preciznošću. Spremnik za prikupljanje može podesiti količinu materijala koji se puni i jednostavan za korištenje. Automatski stroj za zatvaranje limenki, gramofon radi samo kada postoji limenka. Brzina se može podesiti zasebno, kada se može zaglaviti, gramofon će se automatski zaustaviti. Stroj koji se primjenjuje na limenke, aluminijske limenke, plastične limenke i papirnate limenke, idealna je oprema za pakiranje hrane.